Ovoga utorka obilježili smo blagdan blaženog Augustina Kažotića. Po čemu je poznat ovaj rođeni Trogiranin, biskup i humanitarac, te kako se za obilježavanje 700. godišnjice blaženikove smrti priprema njegova župa na Zagrebačkoj Peščenici? Dominikanska župa na Zagrebačkoj Peščenici postoji 20 godina, ali uskoro se obilježava 700 godišnjica smrti njezina zaštitnika blaženog Augustina Kažotića. Prvi je to hrvatski blaženik čiji je život i danas na nadnuće mnogim vjernicima. Augustin Kažotić je aktualan i današnjem vremenu. Posebice Augustinov doprinos jest njegovo zauzimanje za socijalnu pravdu. Danas je vrlo aktualno pitanje socijalne pravde i tako da je Kažotić svojim zauzimanjem za siromašne, za prava siromašnih, obespravljenih, odnosno omogućujući siromašnim studentima da imaju pravo na školovanje i izobrazbu, odnosno otvarajući i gostince i dakle omogućujući onim najsiromašnijim da imaju gdje boraviti, Augustin Kažotić pokazuje koliko je socijalna pravda i danas aktualna i koliko on može biti doista jedan zaštitnik i nadahnitelj socijalne pravde. Proslava blagdana blaženog Augustina Kažotića bila je dobar povod da se opet prisjetimo njegove velike važnosti za Zagreb. Ova slika iza pokazuje Kažotića vezanoga uz Zagrebačku katedralu, odnosno kao biskup Zagrebačke crkve. Kip u crkvi samoj, blaženi Augustin Kažotić, jest kao zaštitnik siromaha. Prvo kad se pogleda taj kip akademskog kipara Kuzme Kovačića, onda se može vidjeti Augustin drži evanđelje u jednoj ruci, a s druge strane je desna ruka ispružena, ona ruka koja je otvorena i koja daruje. Ali upravo kao nadahnut evanđeljem, on daruje ono što je primio. A kip koji smo postavili uz samu crkvu, uz Vukovarsku, Augustin jest rukom ispruženo za blagoslov, odnosno onaj koji blagoslivlje sve prolaznike i sve putnike. Kip blaženika sada će biti u mnogim domovima na Peščenici. Pala nam je ideja što bi mi mogli kao bratstvo, kako sudjelovati u toj velikoj proslavi. I eto, došao je poticaj da nabavimo ovaj kip. Taj kip će putovati po našoj župi, može i van župe, po obiteljima. Cilj je da kip bude po 9 dana uvijek u jednom stanu, jednoj kući, da se neprestano moli devetnica i da se svakodnevno moli za proglašenje svetim blaženog Augustina Kažotića i naravno još neke druge molitve ko šta želi. I onda bi se kip, znači 3.8.2023. vratio u župu nakon 2 godine turneje po župi. Sve ovo samo je mali uvod u trogodišnju pripravu za proslavu 700. obljetnice smrti prvoga hrvatskog blaženika. U svečana misna slavlja bit će predavanja, predstavljanja knjiga i izložbi. Danas